U većim lokalnim zajednicama u Republici Srpskoj da bi dobili elektronsku zdravstvenu knjižicu treba prethodno da podnesete zahtjev sa navedenim matičnim brojem u filijalu Fonda zdravstva, nakon čega treba da vas pozovu da knjižicu i preuzmete. Jeste vi predali zahtjev za svoju elektronsku knjižicu? Nisam predao, ja sam upisan u njihov registar, pa valjda kad me zovnu iz porodične, tada ću se... A znate da morate sami predati zahtjev? Nemam pojma. Mislim da je bolje. Da je bolje dosta i da smanje gužve. Polovinom jula iz Fonda zdravstva Republike Srpske stigla je informacija da su elektronske knjižice poredane po imenima, ne prezimenima, što otežava sam pronalazak i podjelu knjižica. 7 dana nakon ove informacije iz Fonda su poručili da podjela ipak ide planiranom dinamikom. Mi na osnovu matičnog broja u samoj aplikaciji IZIS mi tačno vidimo koji je serijski broj kartice, gdje se kartica nalazi i na osnovu toga ona se pronalazi. Na manjkavost integrisanog informacionog zdravstvenog sistema više puta je upozoravao bivši ministar zdravlja člana SDS-a Slobodan Stanić. Ističe kako je dio starog sistema zadržan, a novi očigledno nije urađen kako treba. Da bi sad posljednji dana dobili zdravstvene ustanove zahtjev da se hitno prikopčaju na IZIS, u protivnom da neće moći imati ugovore sa fondom i da će imati problema pri plaćanjima od strane fonda ukoliko ne pristupi integralnom informacijnom sistemu. U resornom ministarstvu ne vide nikakav problem. Ovaj projekat, navode, riješit će brojne probleme. Pored elektronske zdravstvene knjižice, sistem podrazumijeva i elektronski karton, uputnicu i elektronski recept. Vi gdje god iskoristite tu karticu u bilo kojoj ustanovi u Republici Srpskoj ili bilo gdje, u bilo kojoj bolnici, s obzirom da po zakonu građani imaju mogućnost da biraju zdravstvenu uslugu u bolnicama, će svaki ljekar imati na licu mjesta podatke o tom građaninu i znaće kako i na koji način mu treba pristupiti, kakva je istorija bolesti kada se iskoriste takve vrste podataka. Prema informacijama iz Fonda zdravstva, elektronsku zdravstvenu knjižicu preuzelo je oko 150.000 osiguranika. Kako još na snazi, vanredna situacija u Republici Srpskoj knjižice se ne ovjeravaju, a stara zdravstvena knjižica koristit će se još neko vrijeme dok elektronski sistem u potpunosti ne profunkcioniše.